Druga investicija, ajde, da li je druga po vrednosti ili po značaju, tek zgrada gimnazije je istorijski spomenik i sigurno će biti veoma značajna kompletna restauracija, a pretpostavljam i enterijeri da će biti potpuno novi. Kao i u slučaju škola 8. septembar, dakle, i ovdje kancelarija za javno ulaganje je to dobro i finansirat će. Ono što znam, ovaj, rukovodi koordiniraju tim svim projektima, u završnoj fazi odobrenja je taj projekat i očekuje se da vrlo brzo se da steknu uslove se raspreći javna nabavka i za taj projekat, kao i za izgradnju fiskulturne sale u školi Mladost i naravno najvrednija investicija, to je sanacija opšte bolnice, odnosno prva faza te sanacije. Ako govorimo o ciframa, to su zaista velike investicije, velike vrednosti. U slučaju gimnazije to je negde oko 240 miliona dinara, fiskulturna sala škole nosi se negde oko 146-147 miliona dinara, a sanacija, prva faza sanacije opšte bolnice, dakle u pitanju je energetska sanacija, odnosno zamena stolarije, je blizu 400 miliona dinara. Dakle, to su sve kapitalne investicije za naš grad i, kažem, nama je velika čast i zadovoljstvo da budemo delegirani, odnosno da dobijemo poverenje od strane grada, vršimo nadzor nad tim s tim projektima, ali o detaljima, naravno, trenutno ne mogu ja da govorim s obzirom da mi nismo projektanti i dok le god ne budu radovi krenuli, dakle, o tim detaljima ne mogu tada da govorim. Šta je u svim tim silnim parama naša, da tako kažemo, naša obaveza, a šta kancelarije? Pa kao i kod svih projekata, kao što sam malo čas rekao, kancelarija finansira samo realizaciju investicija, a grad finansira izradu projekta dokumentacije i kasnije vršenje usluge stručnog nadzora.